koji je 25. i 26. juna održano u Volosu, u Grčkoj, na kome je 7 od 14 naših predstavnika osvojilo medalje. Doneli su jedno zlato, 4 srebrne medalje i 2 bronzane. Pored naših penjača i domaćina Grka nadmetali su se još Bugari i Makedonci u 6 juniorskih kategorija i kategoriji deca. Ukupno je bio 71 takmičar. Ovaj put smo napravili onako malo organizovaniji pristup tom takmičenju, znači imali smo ekipu koju smo pripremali određeno vreme, redovno su trenirali i treniraju i dalje, jel? I mislim da je ovi rezultati su kruna tog nekog dužeg rada sa tom ekipom. Ekipu su činili najbolji predstavnici klubova, Black Rock iz Kladova, Javorak iz Nikšića, Spirit, Avala, Vertikal, Dynamic System, Gekon iz Beograda i Pauki Subotić. Svi su se takmičili samo u težinskom penjenju, disciplini teških smerova u kojoj do izražaja dolaze snaga, izdržljivost i inteligencija takmičara. Najuspešnija bila je Tanja Vesić, 17-godišnjakinja koja je za 3 godine, koliko se bavi ovim sportom, osvojila kup Srbije i Crne Gore, bronzanu medalju na prošlom Balkanskom juniorskom prvenstvu koje je održano u Beogradu, a ovoga puta se okitila zlatom. Ja uopšte nisam bila dobro pripremljena, pošto sam jako slabo trenirala, ali nešto me je katapultiralo ka gore. Presudio je jedan jako težak detalj na početku smera koji sam prešla, mislim, koji niko nije prešao. Konkurencija je li bila jaka? Pa bila je jaka, mislim, ono, bila je sad. To je malo, to je slaba konkurencija ono u osnovu na evropsko i svetsko, ali za balkansko prvenstvo je bila najjača moguća. Srebro su osvojili Luka Perunović, Stefan Vujić, Neda Mojsilović i Marija Fila. Bronzanu medalju iz Grčke su doneli Vojkan Todorović i Milica Stojić, dok su Dejan Jordačević i Olivera Daničić zauzeli 4. mesto, a Igor Gicić 5. Pa bilo je divno, super je bilo, bili su teški smerovi, bila je dosta dobra konkurencija i... I šta je presudilo da baš ti osvojiš srebrnu medalju? Pa presudila je težina smera, onda vežbanje naravno, konkurencija. Na osnovu postignutih rezultata, ekipa Planinarskog saveza Srbije i Crne Gore proglašena je za najuspešniju na Balkanskom juniorskom prvenstvu 2005. godine. To predstavlja najveći uspeh naših juniora do sada, tim pre što smo plasirani bolje od tradicionalnih favorita Bugara. Činjenica da se i o Đurđedanu i o Ivandanju koji danas slavimo pletu venčići mnoge zvonjuje, ali bez mnogo... Ovoga jutra su Stefan Vujić, naš najmlađi sportac.